sestara i ostalog zdravstvenog osoblja situacija je malo drugačija. Obuka je općeg tipa, tako reći, ali uključen je neki element palijativne skrbi. Za one koji su zainteresirani za daljnju obuku i izobrazbu, postoje mogućnosti da se specijaliziraju za ovo i to je u tom slučaju na poslijediplomskoj razini studija sestrinstva. Ipak ono što se nastoji nekako promovirati i poticati je da se u ovoj općoj obuci, dakle u običnom studiju sestrinstva, uključe neke osnove palijativne skrbi, a u slučaju onih naprednijih razina, to je na poslijediplomskoj razini i pristup je prilično interdisciplinaran. There is increasing training in undergraduate for medical students, for nurses, for everyone, but that is very variable. And there is also increasing involvement in training for other specialties. In general practice, in family medicine, there may be a question in the examination on palliative care. So now, all the trainees want to know more about palliative care because they're frightened of the exam. So sometimes it's necessary to have an incentive. Ponekad se ove teme obrađuju i na dodiplomskoj razini, to se odnosi i na studij medicine i na studij sestrinstva, ali i u slučaju drugih specijalizacija, odnosno u slučaju svakog studenta medicine, bilo da je riječ o obiteljskoj medicini ili o liječnicima opće prakse, oni na ispitu mogu imati poneko pitanje iz palijativne skrbi ili njege, tako da se javlja panika zbog toga što im to može biti pitanje na ispitu, odjednom su svi nekako jako zainteresirani za to, tako da u svakom slučaju morate im ponuditi nešto da biste ih zainteresirali. Thank you for an excellent lecture. One basic question. What is different between hospice and palliative care, basic, for auditory? And the second question is, what are the most frequent trigger for palliative care, for improving palliative care? It's a very difficult one. I would say there is care that every single doctor and every single nurse should be doing, which is part of palliative care. It's listening to patients. It's talking to patients. It's, if someone says, I have pain, hearing it and doing something. Dakle, dva su pitanja bila, koja bi razlika bila između hospicija, tako i palijativne skrbi. Drugo pitanje je bilo koji su najčešći okidači za uvođenje sustava palijativne skrbi. Odgovor je bio da je teško pitanje, odgovor na prvo pitanje je bilo da postoji nekakav krovni pojam palijativne njege ili palijativne skrbi, to je nešto osnovno što bi svaki liječnik ili medicinska sestra trebali pružiti pacijentu, odnosno bolesniku. Trebali bi ih moći znati saslušati, komunicirati s njima i u slučaju da se bolesnik žali na bol nešto poduzeti. There are some doctors and some nurses who will see more patients who are likely to die who have got symptoms, so in oncology, an ALS clinic, an elderly clinic, a GP at home. So they need more palliative care knowledge. U slučaju nekih specijalizacija i od liječnika i od medicinskih sestara se traži da znaju nešto više o palijativnoj njezi. To se posebice odnosi na onkologiju, na osobe koje se bave neurološkim bolestima poput ALS-a i onih koji rade u klinikama ili domovima za starije i nemoćne, kao i vrijedi za liječnika opće prakse koji se bave njegom bolesnika doma. Dakle, oni moraju nešto više znati o tome. And then there are the patients who need the more complex problems and need more care, which is a team of specialist palliative care, people who are always working in the field, have the support of the team, have more education and ongoing education. Most of those people are working in hospices or
palliative care unit the same thing. But that is the complication, that is in the UK. If you look at the US, hospice and palliative care are nearly two different things. But I think they are close together. And the triggers for palliative care for need, for oncology patients, often pain, but it may be distress. In the hospital, when I was in the hospital team, we got involved with people who are distressed, with families who are distressed, or with doctors and nurses who were distressed. They had a patient perhaps on a ventilator and they didn't know, should they switch it off, should they keep it on, what was best, what was right, and they needed the support to be able to support the patient and family. So I think it can come from different areas. Postoje specijalistički timovi liječnika i zdravstvenih djelatnika koji su aktivni ako u slučaju nekih težih i složenijih problema, koji su uvijek na terenu i uvijek su dostupni. Dakle, specijalistički timovi uglavnom rade u hospicijima ili posebnim jedinicama, odnosno odjelima za palijativnu njegu. Oni u pravilu su bolje educirani, bolje obrazovani u ovom području i imaju puno više iskustva. Ova situacija u Ujedinjenoj Kraljevini, sada da malo zakompliciramo stvari, u SAD-u je situacija posve drugačija. Dakle, u SAD-u su hospiciji i sustav palijativne njege dvije posve različite stvari, iako zaista imaju jako puno dodirnih točaka. Što se tiče vašeg drugog pitanja, koji bi bili okidači za uvođenje mjera palijativne njege, pa ovisi, recimo u onkologiji, to bi dva najčešća bi bili bol ili psihološki nemir, tjeskoba, koji se mogu javiti bilo kod bolesnika, bilo kod njegove ili njezine obitelji, ali to se odnosi na nemir i tjeskobu liječnika i medicinskih sestara, jer se recimo i oni nekada nađu u situaciji, ako imaju teškog bolesnika na ventilaciji, ne znaju da li da isključe aparat, što da učine, da ga jednostavno ne znaju što bi najbolje bilo učiniti u tom trenutku, tako da mi njima u tom trenutku trebamo pružiti pomoć i podršku. I just want to say that in the UK, recognising dying means there is a lot more people requesting palliative care services, and the hospices and palliative care teams have now got to prioritise what that is for complex palliative care and how else to support that need, because the need is still there. So in the UK, there is a growing extra level that's coming, which is the supportive care. And it's people and it's using befrienders and volunteers and supporting family carers, so that the supportive care, when they're not really complex, but those people still need the listening and they need time and they need somebody to be able to pick up those crews. So even in the UK, hospice services are being restructured to support the growing number who, as you educate people, you increase demand on services because people have choices and they want that. So how do you manage the growing number of people that want to have access to good quality care? So we're using more volunteers and more befrienders to help to support that, and using dependency scores for managing the patient needs. Ja bih samo željela dodati da u Ujedinjenoj Kraljevini, kako raste više svijest o ovom problemu, odnosno o ovoj cijeloj tematici, sve više ljudi i traži neke usluge palijativne skrbi, odnosno tako reći raste potražnja. Tako da su se i hospiciji i odjeli palijativne njege morali na neki način prestrukturirati, morali su postaviti prioritete ili prioritizirati pacijente koji imaju neke složenije potrebe, tako da im se pruži i suportivna njega. Suportivna njega je skrb, znači da se u cijeli sustav
sustav uključuju i volonteri i druge zainteresirane osobe koji pružaju one neke naizgled obične i nebitne usluge, ali koje su itekako suportivne i važne. Primjerice, samo da saslušaju tu bolesnu osobu, da ju posvete malo svoga vremena. Dakle, u Ujedinjenoj Kraljevini se trend promijenio, zbog toga se moramo i strukturirati, jer što više raste svijest javnosti, što više educirate ljude o nekoj tematici, to vam više raste i potražnje, jer ljudi jednostavno znaju koji su im sve izbori na raspolaganju. I zato smo u cijeli sustav uključili sve više volontera koji koriste određene alate, takozvane ljestvice ovisnosti ili pomoći od drugima koje primjenjuju na bolesnike kako bi procijenili njihovo stanje. Evo imamo vremena za još samo jedno pitanje, izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav uvaženim gostima. Ja sam doktorica Marković, imala bi dva pitanja. Jedno je, znači svi znamo da palijativu čine velika ljubav i entuzijazam, ali mislim da je pitanje financija važno, pogotovo nama u Hrvatskoj. Htjela bih znati kako u Velikoj Britaniji se financira kompletno palijativna skrb bolnička i vanbolnička, to je jedno pitanje. I što je zastupljenije, odnosno da li pacijenti, odnosno korisnici više traže vanbolničku pomoć po pitanju palijative ili su skloni da budu u hospiciju, odnosno na palijativnim odjelima. Evo, hvala lijepo. We may have to talk for coffee. The funding of palliative care, of all specialist palliative care, the majority is still from charity, not the health service. In hospital care, it is often within the health service, but in the community, it is often a charity, like the hospice that Tricia works with. The hospice I used to work with was most health service, but we still had charity money. But it's about 25–30% of all hospice specialist palliative care funding is from the health service. Where do people want to be? It depends. Some people do not want to be in hospital at all. Other people feel safe. Some want to be at home, some don't want to be at home. So I think it's being responsive to where each person wants to be. They can't all be in the hospice. And yes, and I think the other thing is we tend to think someone says in January, I want to die in the hospice. In March, I want to be at home. In June, I'll go anywhere. In July, the hospice. So when it changes all the time, our aim should be to support people to be where they want to be. Što se tiče financiranja, u njih je taj sustav malo drugačiji, oni imaju te charity dobrotvorne udruge koje nisu dobrotvorne udruge u Hrvatskoj, ali dakle postoje dvije razine. Na lokalnoj razini jedinice palijativne skrbi i hospiciji koji se financiraju, zajednice se financiraju iz tih takozvanih dobrotvornih udruga, a oni koji su u bolničkom sustavu se financiraju iz državnog proračuna, ekvivalentu našem ministarstvu zdravstva. Većina ovih hospicija za specijalističku palijativnu njegu koju su na razini zajednice poput onoga u kojoj radi kolegica Triša se financiraju iz ovih dobrotvornih priloga. 35–40% svih ustanova koji se bave palijativnom skrbi se financira iz Ministarstva zdravstva, odnosno njihovog ekvivalenta, takozvanog health servisa. Pitanje o njihovim preferencijama, to jako varira. Neko uopće ne želi bolnicu, netko želi samo bolnicu jer se tamo osjećaju sigurnije, netko ne želi nikada otići od svoje kuće, neko uopće ne želi biti doma, ali ono što je važno napomenuti da se i njihovi stavovi i mišljenja razlikuju tijekom vremena. Jedan mjesec želi u bolnicu, drugi hospicij, treći doma, tako da tu je zaista jako puno varijacija. Hvala svima na pitanjima. Evo predlažem da mi
nastavimo dalje sa programom. Biće još puno prilike za pitanja u vremenu kada je pauza. Ja bih sada pozvala profesoricu Barkeljević, docenta Bojića i magistru Karlovac da nam se pridruže pred auditorijem.